Predstavnici i predstavnice 96 lokalnih samouprava potpisali su sa programom Swiss Pro, koji podržava vlada Švajcarske, memorandum o razumevanju u oblasti dobrog upravljanja, postavljajući tako osnove za izgradnju kapaciteta i resursa i početak dugoročnog procesa utemeljivanja principa dobrog upravljanja u radi i funkcionisanja lokalnih administracija, koji će za rezultat imati poboljšan kvalitet pružanja usluga za građane. Ovim projektom obuhvaćen je grad Vranje. Podrška vlade Švajcarske kroz prethodne programe kao i kroz aktuelni program Swiss Pro u skladu je sa orijentacijom i nastojanjima vlade Srbije i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave da javnu upravu učini modernim servisom za građane i privredu. Neprekidnim radom na uređenju internih procesa ove servise stalno unapređuju u smislu povećanja odgovornosti i transparentnosti, unapređenja učešća građana, kao i povećanja efikasnosti i delotvornosti u svom delovanju, rekao je ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu Branko Ružić, ističući zadovoljstvo što se tako veliki broj lokalnih samouprava okupio oko jednog cilja dobre lokalne uprave. Koordinaciono telo vlade Srbije za opštine Preševo, Bujanovac i Medveđu objavilo je konkurs za dodelu sredstava namenjenih projektima od javnog interesa na području ovih opština. Konkurs je namenjen registrovanim udruženjima, a za projekte je obezbeđeno 2,5 miliona dinara. Po preporuci sindikalne centrale zaposleni u osnovnom i višem sudu u Vranju, inače članovi sindikata pravosuđa Srbije započeli su jednosatni štrajk zbog, kako se navodi, eksploatacije nameštenika i zaposlenih na određeno vreme. Oni su istovremeno uputili izvinjenje svim građanima zbog, kako kažu, pravde u pokušaju i naglasili da to neće biti pasivan štrajk jer nameravaju da tokom tih sat vremena razgovaraju sa njima i podali im letke s objašnjenjem ko je u stvari kriv za loše pravosuđe. Ivica Stanković, predsednik sindikata pravosuđa u osnovnom sudu u Vranju, naglašava da će sindikalisti poštovati preporuku svoje centrale i da će sa jednosatnim štrajkom nastaviti i narednih dana. I zaposleni u Višem sudu u Vranju su od srede u štrajku, potvrdio Nenad Đelić, sindikalista u ovoj ustanovi. Inače, predstavnici sindikata pravosuđa Srbije su o statusu i problemima nameštenika zaposlenih na određeno vreme razgovarali sa ministarkom pravde Nelom Kuburović, a od koje su dobili informaciju da je tim povodom održan jedan sastanak u Ministarstvu finansija. Pomaka za sada nema i sindikat ostaje i dalje čvrst u nameri da štrajkom ostvari svoje zahteve. Ministar financija Srbije Siniša Mali najavljuje povećanje minimalca u septembru, kako je značajnije povećanje plate i penzije u drugoj polovini ove godine. U toku prošle godine smo povećali minimalnu cenu rada sa 143 dinara na 155 dinara po satu, čime je prvi put pređena cifra od 27.000 dinara mesečno, sa tim ćemo nastaviti dalje. Naredno povećanje će biti u septembru i to radimo zajedno sa privredom i sindikatima. Samo želimo da to bude na realnim osnovama, kako bismo imali zdravu privredu koja to može da iznese, rekao je Mali u intervju za B92. U Domu vojske u Vranju je otvorena izložba pod nazivom 78 fotografija posvećena obeležavanju dve decenije od odbrane otadžbine tokom agresije NATO-a. Postavku koju je priredio Dušan Milovanović je simbolično otvorena u 12.44, a među eksponatima su i naslovne strane dnevnih listova koje svedoče razmerama stradanja. Izložene fotografije bi trebalo da budu podsjetnik onima koji su preživjeli, a mlađim naraštajima opomene za budućnost, naglasio je tokom svečanog otvaranja komandant 4. brigade kopnene vojske, brigadni general Slobodan Stopa. Republike u gradu pod Pržarom postavku su mogli da vide žitelji Banja Luke, Niša i beogradske opštine Čukarica, a eksponati će od 7. jula nastaviti svojevrsnu turneju po Srbiji. Na raskršću ulica Stefana Prvovenčanog i Bulajva Ravnoja kod glavne autobuske stanice u Vranju 1. juna, tačno u 16 časova, biće organizovan doček moštiju prepodobnog Justina Ćelijskog i Vranjskog iz manastira Ćelije kod Valjeva. U isto vreme verni narod i sveštenstvo eparhije Vranjske dočekaće i čudotvornu ikonu Bogorodice Trojeručice koja će stići iz Hilandara sa Svete Gore. Od tog mesta krenuće litije do crkve Svete Trojice, gde će u narednih mjesec dana vernici moći da se njima poklone. Nakon toga moštija će biti prebačena rodnu kuću oca Justina u Baba Zlatinoj ulici, dok će ikona ostati trajno vlasništvo manastira Svetog Nikolaja u Vranju.